Dugo iščekivani povratak K1 dogodit će se u nedjelju 27. svibnja u Madridu i na programu Fight Channela. Nakon 9 godina izbivanja iz K1 vraća se i legendarni Mirko Krokap, Mark Hunt, Remi Bonjaski i Bob Sapp. Posljednje su Filipovićeve žrtve u najvećoj svjetskoj kickboks promociji, a sljedeći na redu je Španjolac Loren Javier Jorge. Još jedan povratnik, Badr Hari, suočit će se s Brazilcem Andersonom Bredokom Silvom, a Daniel Gica bori se s Australcem Polom Slovinskim. 16 boraca u Madridu počinje put prema naslovu pobjednika K1 Maxa. Predvodi ih dvostruki pobjednik turnira Andy Sauer, koji se bori s Abrahamom Rokenijem. Sve to i puno više u nedjelju 27. svibnja, samo na Fight Channelu.